Opozicija u Srpskoj koja je u vlasti na nivou BiH inati se i ne sarađuje sa institucijama Srpske, što nije dobro ni za koga u Bosni i Hercegovini, izjavio je u emisiji Telering poslanik SNSD-a u predstavničkom domu parlamenta BiH Nikola Špirić. Tvrdi, Savez za promjene nema odgovor ni na jedan problem u Bosni i Hercegovini i da komunikacija dva politička bloka u Srpskoj trenutno ne postoji. Svađe na relaciji dva politička bloka u Srpskoj najveća su opasnost za Srpsku, ali i BiH. Srpskim predstavnicima u BiH institucijama ne bi, kaže, pala kruna s glave da na dnevnom nivou razgovaraju sa premijerkom i resornim ministrima vlade Srpske. Savez za promjene ne osjeća potrebu za komunikacijom sa Republikom Srpskom, ne samo sa SNSD-om. Dakle, ta komunikacija uopšte ne postoji. Da je izostanak komunikacije u nivoima vlasti u BiH poguban, uvidio je, kaže Špirić i Bakir Izetbegović, kada je o ključnim izazovima odlučio da razgovara sa predsjednikom Srpske Miloradom Dodikom. Kaže da su nakon dogovora o mehanizmu koordinacije postali političke mete u BiH. Logično da Milorad Dodik u interesu Republike Srpske ne samo da razgovara sa Bakirom, da razgovara sa svim bitnim faktorima koliko je razgovor potreban. Kad razgovara, ne valja. Kad ne razgovara, onda Savez za promjene kaže, e pa on ko će, on zateže, on neće. BiH je, kaže Špirić, 20 godina od Dejtona i dalje međunarodni poligon o kojoj se odlučuje van nje, u kojoj se vodi borba za identitet. Za Republiku Srpsku Špirić kaže da je uspjela da sačuva stabilnost i pored brojnih izazova, te da je pojam multietničnosti u odnosu na Federaciju BiH.